Dragi učenici, dobar dan. Ja sam Tanja Plazanić, nastavnica geografije. Tokom ovog časa upoznaćemo se sa osnovnim odlikama regionalne geografije. Na samom početku predlažem da se podsjetimo šta je zapravo geografija. Da ne bismo učili definicije, ja ću vas zamoliti da sada zajedno analiziramo sadržaj fotografija koje su prikazane na slajdu i onda ćemo na ovaj način doći do definicije ovog pojma. Šta vidite na prvoj fotografiji? Na prvoj fotografiji uočavamo vulkansku kupu, odnosno to znači da je na ovoj fotografiji prikazan vulkan i također možemo da uočimo da je u pitanju aktivan vulkan po dimu koji izlazi iz kratera. Na drugoj fotografiji prikazan je rečni tok i vodopad, odnosno prikazani su fluvijalni oblici reljefa. Na sljedećoj fotografiji vidimo veliki broj nebeskih tela, među kojima su najbrojnije zvezde i također možemo da uočimo i deo galaksije. Na ovoj fotografiji prikazan je kraški oblik reljefa, u pitanju je podzemni oblik, odnosno pećina. I na ovoj animaciji uočavamo snijeg. Podsjetit ću vas, snijeg je visoka padavina, a padavine predstavljaju klimatske elemente. Moje pitanje za vas je: ko je stvorio sve ovo što je prikazano na ovih pet fotografija koje smo analizirali? Dakle, stvorila je priroda. Što znači da su na ovim fotografijama prikazane prirodne pojave. Prelazimo na analizu ove tri preostale fotografije. Na prvoj je prikazan industrijski kompleks. Ko je stvorio industriju? Pa stvorio je čovek. Na drugoj fotografiji prikazan je San Marino kao simbol države. Ko stvara državu? Također čovek, odnosno društvo. I na trećoj fotografiji prikazano je jedno gradsko naselje koje je također ljudska tvorevina. Do kog zaključka smo došli? Da su na ove tri fotografije prikazane društvene pojave. Šta bi onda bila geografija i šta ona izučava? Dakle, geografija je nauka koja se bavi izučavanjem prirodnih i društvenih pojava i procesa na Zemlji. Nadam se da vam je sada definicija geografije mnogo jasnija, a tokom narednog izlaganja uočit ćemo kako se to sve geografija može podeliti. Pa da počnemo. Geografija se deli na fizičku geografiju. Inače, fizičku geografiju izučavali smo tokom petog razreda, pa pogađate da se fizička geografija bavi izučavanjem prirodnih pojava i procesa. Zatim, društvena geografija izučava društvene pojave i procese i sa društvenom geografijom smo se susreli tokom šestog razreda. Podsjetit ću vas da su discipline u okviru društvene geografije zapravo geografija naselja, geografija stanovništva, geografija i politička geografija. I na kraju imamo regionalnu geografiju. Regionalnu geografiju ćemo početi da izučavamo danas i nastavljamo njeno izučavanje do kraja školske godine i izučavat ćemo je tokom 7. i 8. razreda. Ono što je jako bitno da znate, da regionalnu geografiju ne možemo da izučavamo ukoliko ne poznajemo fizičku geografiju, najbolje i društvenu geografiju. Hajde da vidimo šta je to regionalna geografija. Regionalna geografija je zapravo geografska disciplina koja se bavi izučavanjem geografskih objekata određenih oblasti. Te oblasti koje su izdvojene nazivaju se geografske regije. Pretpostavljate onda da je predmet proučavanja regionalne geografije zapravo geografska regija, a proces po kome se geografske regije izdvajaju naziva se regionalizacija. Regionalna geografija, zahvaljujući regionalnoj geografiji, možemo da izdvojimo dva tipa regija. Ja ću vam sada objasniti šta znači fizionomska, a šta znači funkcionalna regija, a kasnije na osnovu mog izlaganja ćemo uraditi ovaj zadatak. Kakva je to fizionomska regija? To je regija koja je izdvojena na osnovu nekih prirodnih odlika, znači po sličnosti prirodnih odlika, da li u pitanju reljef ili vode, klima, biljni i životinski svet.
I recimo na ovoj fotografiji predstavljena je, odnosno izdvojena je Alpska regija. Ova regija je izdvojena na osnovu sličnosti reljefa koji je zastupljen. Sa druge strane, kada govorimo o funkcionalnim regijama, govorimo o regijama koje su izdvojene na osnovu nekih funkcija koje su najzastupljenije. Takve regije mogu biti saobraćajne, turističke, zatim mogu biti industrijske. Primjer na ovoj drugoj fotografiji dat je prostor Vojvodine. To je, Vojvodina je zapravo predstavlja deo Panonske nizije koji se nalazi na prostoru naše zemlje. I ova oblast je poznata po izuzetno plodnom zemljištu. Samim tim što imamo plodno zemljište, imali smo priliku da razvijemo poljoprivredu kao najznačajniju delatnost, tako da je Vojvodina zapravo funkcionalna regija, odnosno na njenom prostoru je zastupljena poljoprivredna proizvodnja. Dakle, na prvoj fotografiji prikazana je jedna fizionomska regija, primjer smo naveli Alpsku regiju, a na drugoj fotografiji prikazana je funkcionalna regija, odnosno Vojvodina. Regionalna geografija ima i svoje zadatke. Prvi osnovni zadatak regionalne geografije jeste da izdvoji regiju. Kada je izdvoji, neophodno je da je dobro prouči, odnosno da izuči njene prirodne i društvene odlike. I sa druge strane, poslednji zadatak regionalne geografije jeste da izdvojenu regiju predstavi na karti. Na ovom slajdu prikazana je regionalna podela Evrope, kontinenta na kojem mi živimo. Ako pogledate u donjem levom uglu, uočit ćete legendu. Jasno se izdvaja pet boja, to znači da na prostoru Evrope možemo razlikovati pet regija. Plavom bojom je predstavljena Severna Evropa, zatim žutom bojom Zapadna Evropa, ljubičastom bojom Srednja Evropa, narandžastom bojom Južna Evropa i na kraju ovom crvenom bojom predstavljena je Istočna Evropa. Moje pitanje za vas, u kojoj regiji se nalazi naša zemlja? Analizirajte sadržaj slajda. Ukoliko ste malo bolje pogledali, shvatili ste da je Srbija, teritorija naše zemlje, obojena narandžastom bojom, što znači da je Srbija, da Srbija pripada Južnoj Evropi. Sa ovim naučnicima ste se već upoznali tokom petog razreda, a sada je idealna prilika i da se podsjetimo o kome se radi. Ovi naučnici su izuzetno bitni, oni su istaknuti geografi koji su doprineli razvoju naučne geografije i samim tim doprineli su razvoju regionalne geografije. Na prvoj fotografiji prikazan je nemački naučnik koji se zove Aleksandar von Humboldt, a na drugoj fotografiji prikazan je istaknuti srpski geograf koji je zapravo utemeljivač srpske naučne geografije, izučavao je prostor Balkanskog poluostrva, izučavao prostor naše zemlje, a u pitanju je Jovan Cvijić. Sada prelazimo na izučavanje geografskih odlika kontinenta koji se zove Evropa. Počinjemo od Evrope ne zato što je Evropa najveći kontinent po površini ni po broju stanovnika, već zato što je Evropa za nas najbitniji kontinent, pogađate zbog čega, pa zato što se naša zemlja nalazi upravo na ovom prostoru. Kada god krećemo sa izučavanjem nekog novog kontinenta, uvek ćemo se osvrnuti na geografski položaj, odnosno s pomoć fizičko-geografske karte ćemo analizirati određene sadržaje. Ja vas molim da ukoliko za danas niste pripremili atlas, da za svaki naredni čas tokom našeg druženja imate atlas ispred sebe kako biste mogli da ispratite geografske pojmove koje vam pokazujem. Što se tiče same Evrope, ono što ću vam na početku reći jeste da Evropa zajedno sa Azijom predstavlja jedinstveni kopneni prostor koji se zove Evroazija. Zbog različitih prirodnih i društvenih odlika na ovom prostoru, Evroazija je podeljena na dva kontinenta. Na zapadu se nalazi Evropa, a na istoku se nalazi Azija. Malo kasnije ćemo odrediti prirodnu granicu između ova dva kontinenta.
Možda ste se nekad pitali zbog čega se baš naš kontinent zove Evropa. Naziv našem kontinentu su dali Asirci, narod koji je živeo na prostoru Mesopotamije. Teritoriju za koju su znali da postoji, a koja se nalazi zapadno od Mesopotamije, nazivali su Ereb, što znači zalazak sunca, a teritoriju koja se nalazila istočno od njihove teritorije nazivali su Asu, što znači izlazak sunca. Dakle, poreklo imena Evropa nosi od reči Ereb. Ono što ćemo sada uraditi, izdvojit ćemo prirodne granice do kojih se pruža kontinent Evropa. Krenut ćemo od onoga što nam je lakše. Na krajnjem severu Evropa izlazi na severni ledeni okean. Na zapadu obale Evrope zapljuskuje voda Atlantskog okeana, a na krajnjem jugu granica je predstavljena Sredozemnim morem i Gibraltarskim moreuzem. Ono što je specifično za ovaj Gibraltarski moreuz jeste činjenica da je to morski prolaz koji povezuje Atlantski okean sa Sredozemnim morem. I također ovaj moreuz odvaja dva kontinenta, Evropu od Afrike, i širina ovog prolaza iznosi svega 14 km. Otkriću vam jednu tajnu. Zbog kretanja litosfernih ploča, prostor afričkog kopna se približava evropskom, a gde su uočljive najveće promene, pa upravo na prostoru Gibraltarskog moreuza. Dakle, svake godine po nekoliko milimetara afričko kopno se približi našem kontinentu. Stigli smo do istočne granice. Ova linija predstavlja prirodnu granicu između Evrope i Azije. Dakle, od severa ka jugu granicu između ova dva kontinenta čini planina Ural, zatim reka Ural i Kaspijsko jezero. Još jedan put ću ponoviti da biste uspjeli da pronađete u vašim atlasima. Dakle, od severa ka jugu izdvaja se planina Ural, potom reka Ural i Kaspijsko jezero. Dalje, granica između Evrope i Azije nastavlja se preko planine Kavkaz, na kojoj se inače nalazi najviši vrh kontinenta, a vi ćete uz pomoć vašeg atlasa odrediti koji je vrh u pitanju. Zatim Crno more, potom Moreus Bosvor, Mramorno more, Moreus Dardaneli i ova granica se završava Egejskim morem. Još jedan put ću ponoviti ovaj jugoistočni deo granice. Dakle, u pitanju je planina Kavkaz, Crno more, Moreus Bosvor, zatim Mramorno more, Moreus Dardaneli i na kraju Egejsko more. Tokom ovog časa još jedan put ćemo ponoviti granicu Evrope kroz jednu zanimljivu igricu. Što još možemo da uočimo kada posmatramo prikazanu kartu sveta? Možemo da uočimo gde se kontinent nalazi u odnosu na ekvator, odnosno da odredimo matematičko-geografski položaj našeg kontinenta. Ono što zajedno možemo da uočimo jeste da se Evropa celom svojom površinom nalazi severno od ekvatora, što znači da zauzima severnu geografsku širinu. Ono što je takođe jako bitan podatak jeste činjenica da Grinički meridijan prolazi kroz mesto, odnosno grad London u Velikoj Britaniji. Samim tim to znači da se naš kontinent nalazi najvećim delom na istočnoj hemisferi, a jedan mali deo se nalazi i na zapadnoj hemisferi. Kada budemo radili klimatske odlike našeg kontinenta, izuzetno će nam biti bitan podatak u kojim toplotnim pojasevima se Evropa pruža. Dakle, Evropa se pruža u severnom umerenom i severnom hladnom toplotnom pojasu. Šta ovo konkretno znači? Od južne granice, odnosno od Sredozemnog mora, temperatura vazduha postepeno opada ka severu, tako da nemojte da se iznenadite kada budemo učili o stanovništvu i kada budemo analizirali sadržaj gustine naseljenosti, jer će veća naseljenost biti prikazana u južnim delovima našeg kontinenta, a kako se budemo kretali ka severu, gustina naseljenosti će se smanjivati. Stigli smo do jednog zadatka na osnovu koga ćemo ponoviti sadržaj današnje nastavne jedinice.
Na sredini table pojavit će se tvrdnja. Vaš zadatak je da odredite da li je tvrdnja tačna ili ne. Pa da počnemo. Predmet proučavanja regionalne geografije je geografska regija. Malo pre smo rekli da geografska regija ne samo da proučava regiju, nego ima zadatak i da je istraži i da je prikaže na karti, tako da je ova tvrdnja tačna. Sljedeća tvrdnja koju ćemo analizirati, postupak izdvajanja regija zove se regionalizacija. I ovo je tvrdnja koja je tačna i ovo je jedan od zadataka regionalne geografije. Jovan Cvijić je utemeljivač srpske naučne geografije. Rekli smo da je Jovan Cvijić najznačajniji srpski geograf koji je doprineo razvoju regionalne geografije, odnosno izučavao je svakako prostor Balkanskog poluostrva i prostor naše zemlje. Tako da dolazimo do zajedničkog zaključka da je i ova tvrdnja tačna. Na zapadu Evropa izlazi na Sredozemno more. U nastavku našeg druženja jako će nam biti bitno da ponovimo strane sveta. Ja ću vas još jedanput zamoliti da se zajedno orijentišemo. Dakle, kada posmatrate karte u vašem atlasu, sever je uvek prikazan gore, jug u donjem delu, istok se poklapa sa desnom rukom, a zapad se poklapa sa levom rukom. Šta smo malo pa rekli? Južna granica predstavljena je Sredozemnim morem, a na zapadu Evropa izlazi na Atlantski okean. Na osnovu zajedničkog ponavljanja došli smo do odgovora da je ova tvrdnja netačna. Sljedeća tvrdnja glasi: ime Evropa potiče od reči Ereb, što znači izlazak sunca. Ovo je idealna prilika da se podsjetimo gradiva petog razreda i da se podsjetimo posljedica rotacije. Naime, znamo da je jedna od posljedica rotacije prividno kretanje sunca i da smo prilikom izučavanja ovog sadržaja ustanovili da sunce prividno izlazi na istoku i da prividno zalazi na zapadu. I upravo na osnovu ove asocijacije doći ćete lako do odgovora da Ereb ne znači izlazak sunca, već znači zalazak sunca, jer se nalazi zapadno od oblasti koja se zove Mesopotamija. Ova tvrdnja je netačna. Uspješno smo rešili i ovaj zadatak i prelazimo na Nemu kartu. I stigli smo do posljednje provere, u pitanju je Nema karta. Na ovaj način ćemo ponoviti granice do kojih se pruža naš kontinent. U gornjem delu slajda bit će prikazan pojam, a zajedno ćemo pronaći gdje se pomenuti pojam nalazi. Dakle, prvi zadati pojam je planina Ural. Planina Ural je istočna granica između Evrope i Azije i predstavljena je ovom tačkom ovdje. Samo jedna napomena. Dakle, planina Ural se prostire od severa ka jugu, tako da gdje god da smo stavili ovu tačku na ovom prostoru, nismo pogrešili. Znači, nemojte da povezujete prostiranje planine sa samo jednom tačkom koja je predstavljena na ovoj karti. Sljedeći pojam koji tražimo jeste reka Ural. Reka Ural je također granična reka između Evrope i Azije, izvire na padinama planine Ural i svoj tok završava u Kaspijskom jezeru. Pogađate, donji tok reke Ural je predstavljen sa ovom tačkom. Sljedeći pojam, Kaspijsko jezero. Inače, još jedna od zanimljivosti koju vam nisam rekla jeste da je Kaspijsko jezero najveće jezero prema površini na svijetu, predstavlja granični prostor između također Evrope i Azije i predstavljen je ovom tačkom ovdje. Inače, u Kaspijsko jezero se uliva najduža reka Evrope, a u pitanju je Volga. Sljedeći pojam koji ćemo zajedno pronaći jeste planina Kavkaz. Planina Kavkaz je nabrana planina po načinu postanka na kojoj se nalazi najviši vrh našeg kontinenta i izdiže se između Kaspijskog jezera i Crnog mora, dakle, predstavljen je ovom tačkom.
Crno more smo sada već pomenuli. Crno more je specifično po tome što je unutrašnje more prema svom položaju i more u koje se uliva druga reka po dužini Evrope, u pitanju je Dunav. Dakle, Crno more je predstavljeno ovom tačkom ovde. Sljedeći pojam koji tražimo jeste Moreus Bosvor. Inače, Moreus Bosvor je morski prolaz koji povezuje Crno more i Mramorno more, odnosno razdvaja poluostrvo Mala Azija sa Balkanskim poluostrvom. Predstavljen je sa ovom tačkom. Sljedeći pojam, Mramorno more. Dakle, pretpostavljate da je u pitanju sljedeća tačkica koja je predstavljena. Mramorno more je takođe unutrašnje more prema svom položaju, a od Egejskog mora odvojena je Moreusom koji se zove Dardaneli i to je ujedno naš sljedeći pojam koji je bilo potrebno da pronađemo. Dakle, Moreus Dardaneli. Sljedeći pojam je Egejsko more. Egejsko more inače zapljuskuje obale teritorije Grčke i Turske i predstavljen je sa ovom tačkom. Južna granica Evrope predstavljena je Sredozemnim morem, također kao i za planinu Ural. Gdje god da smo stavili ovu tačkicu ne bismo pogrešili, dakle mi smo obeležili Sredozemno more sa ovom tačkom ovdje. Sljedeći pojam koji tražimo, koji također predstavlja granicu Evrope, ali ovog puta sa Afrikom, jeste Gibraltarski Moreus. Gibraltarski Moreus je predstavljen ovom tačkom ovdje. Atlantski okean, napomenuli smo da je to zapadna granica našeg kontinenta. Također, gdje god da smo stavili tačkicu u ovom delu, bilo bi ispravno. Dakle, Atlantski okean je predstavljen ovom oznakom ovdje. I posljednji pojam za današnje druženje koje ćemo pronaći jeste Severni ledeni okean. Inače, ovo je severna granica pružanja našeg kontinenta. Dakle, predstavljena je ovom tačkom ovdje. Dragi učenici, zamolit ću vas da nakon ovog časa još jedanput samostalno pronađete sve geografske pojmove u vašem atlasu koji predstavljaju granicu Evrope i da ih zaokružite. Nadam se da vam se čas dopao. Do sljedećeg susreta. Doviđenja.